Žitelji Čamurlije nisu zadovoljni generalnim planom regulacije na delu koje se odnosi na ovo prigradsko naselje. Na sastanku opštini Crveni krst traže od predstavnika Uprave za urbanizam i Uprave za planiranje da taj plan prilagode njihovim životnim potrebama. A predsjednik opštine Miroslav Milutinović dodaje da slične primedbe imaju i vlasnici firmi na Čamurlijskom putu. Ne postoji direktno isključenje sa bulevara u selo, kao i to da je kružni tok pomeren iznad sela. Njihov predlog je da se promeni ovaj urbanistički plan i da Čamurlija dobije direktno uključenje i isključenje sa Čamurlijskog bulevara. Ovaj problem nije samo za naše sugrađane u selu Čamurlija, već mi i na samom ovom putu Čamurlijskom imamo dosta naših preduzetnika, naših privatnika, koji također su postavili ovaj problem. Peticiju u kojem se traži promjena plana koja bi obezbedila i direktan prilaz naselju sa bulevara, ali i da se kružni tok ne pravi iznad naselja, potpisalo je 320 žitelja Čamurlije.